U saradnji sa Evropskom agencijom za rekonstrukciju Ministarstva pravde Republike Srbije je Okružnom sudu u Valjevu danas predalo vrednu računarsku opremu. Pomoćnik ministra pravde Dejan Pašić je tom prilikom rekao da je ova isporuka deo donacije od 420.000 evra za 19 okružnih sudova u Republici, u okviru koje su Valjevcima uručena 3 servera, 19 računara, 30 uređaja za smeštaj podataka i neprekidno napajanje i 2 štampača velikog formata. Cilj je da zaposleni u pravosuđu rade jednostavnije, efikasnije, transparentnije, da na taj način stvorimo povoljne uslove za nastavak domaćih i stranih ulaganja u privredu Srbije. Javnost će moći da prati određene statističke podatke, da vrši uvid konkretno u popis spisa koji je javna knjiga prvostepenih sudova, na taj način da prati prosto ažurnost, da kažemo, rada zaposlenih. Samim tim stvorit će se i onako što se kaže pozitivna ta konkurencija među zaposlenima u pravosuđu, jer će prosto znati da se i na taj način prati njihov rad i mi očekujemo da će to doprineti, između ostalog, da će to u reformi pravosuđa doprineti efikasnijem radu pravosuđa. Dejan Pašić je podsjetio i da je u 2008. godini Ministarstvo pravde za Okružni sud u Valjevu za razne namene izdvojilo 2 miliona dinara, a da je početkom godine opremljeno 90 opštinskih sudova u Srbiji. Na taj način se stvaraju neophodni uslovi za kvalitetniji i ažurniji rad sudova, zaključuje pomoćnik ministra pravde.